Nedavna posjeta Milorada Dodika Prijedoru u svojstvu člana predsjedništva Bosne i Hercegovine još jednom je pokazala da se on u Srpskoj pita za sve. Obećao je milionske projekte, ali i stručnjaci pitaju u kom svojstvu je dao obećanja jer, bar zvanično, nema takva ovlašćenja u Republici Srpskoj. Milorad Dodik, zvanično u svojstvu člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, posjetio je Prijedor. Građanima je obećao milionske investicije u naredne 2 godine. Kompletan projekat odbrane Prijedora od visokih voda košta 15 miliona. U ovom trenutku, ja kažem, 15 miliona Prijedor dobija za to vrstu priče. Gradonačelniče, o tome smo dogovorili. Dodik je obećao i pomoć privredi od 10 miliona maraka, rekonstrukciju željezničke pruge Prijedor-Ljubija, izgradnju saobraćajnica te podršku izgradnji industrijskih zona. Već narednog dana Dodik je istim povodom bio i u Gradišci i također u svojstvu člana predsjedništva BiH obećao pomoć za ovaj grad. Predsjednik vlade, ali ni predsjednik Republike Srpske nisu bili ni u Prijedoru, niti u Gradišci, što je Dodik iskoristio i obećava ono što nije u njegovoj, već u republičkoj nadležnosti. Da li je Dodik na taj način uzurpirao ustavom zagarantovana ovlašćenja predsjednika i premijera? Naravno da je riječ o zloupotrebi funkcije, jer ne znamo u kom svojstvu gospodin Dodik daje sva ta obećanja koja se tiču entitetskog nivoa. Osim što je zloupotreba, rekla bih i da predstavlja javno ponižavanje i predsjednika Republike, ali prije svega premijera vlade Republike Srpske. I analitičar Velizar Antić pita gdje su u ovim situacijama institucije i ljudi koji te institucije predstavljaju. Dodaje da su Dodikovi postupci dokaz da je politička moć iz institucija premještena u političke partije. Bitnije je ono što se dogovori centralni komitet najveće političke partije u Republici Srpskoj nego ono što se dogovori u najznačajnijim institucijama u Republici Srpskoj. I to je ova slika iz Prijedora je preslikana slika u suštini toga. Bitnije je šta se Milorad Dodik dogovori sa 2-3 ključna čovjeka u SNSD-u nego šta će da kaže i vlada Republike Srpske i predsjednica Republike Srpske i Narodna skupština Republike Srpske. Da su odluke izvršnog komiteta SNSD-a nerijetko bile ispred republičkih institucija, Dodik je dokazao nebrojeno puta. Nakon sjednica rukovodstva SNSD-a u svojstvu predsjednika partije, ali i kao člana predsjedništva BiH, Dodik je najavljivao i nove mjere za suzbijanje epidemije virusa korona na nivou Republike Srpske. Jednostavno to je opšte mjesto koje se stalno ponavlja. Kada je Dodik bio premijer, onda je izvršna vlast, odnosno vlada je imala najveću snagu. Kada je Dodik bio predsjednik Republike Srpske, onda je predsjednik imao najveću snagu. Sad kada je Dodik član predsjedništva Bosne i Hercegovine, iako nema previše veze kada je riječ o nadležnostima sa Republikom Srpskom, opet u to nekom Dodikovom smislu, funkcija člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske ima najjaču snagu. Tako da možemo reći da je funkcija jednako Milorad Dodik. Struka kaže da je u Srpskoj stvoren ambijent u kome se njeguje kult ličnosti i gdje sve odluke donosi jedan čovjek. Namjerom da istovremeno bude i predsjednik stranke i Republike Srpske, i prvi čovjek vlade i Narodne skupštine, i prvi među ministrima i na kraju član predsjedništva BiH, Dodik je pokazao da ne živimo u demokratskoj niti pravnoj državi.